godišnja skupština opštinskog odbora će se održati 27. novembra sa početkom u 14 časova u maloj sali restorana Gazele. Na samoj skupštini imamo najavu da će doći gosti iz Beograda, Nemanja Šarović i Miljan Damjanović. Takođe će biti prisutni i gosti iz opštine koji su naši bivši koalicioni partneri, kao i predsednici opštinskih odbora drugih stranaka. Naravno, bit će prisutni i naši predstavnici iz Dimitrovgrada, Bele Palanke i Babušnice. Na samoj skupštini će biti izabrano 10 novih članova opštinskog odbora, bit će analiziran dosadašnji rad opštinskog odbora i bit će predstavljen plan za naredni period. Napomenuo bih da se godišnja skupština održava posle pauze od 7 godina i to je jedan od osnovnih pokazatelja da je opštinski odbor stekao novu snagu samim tim što smo ispunili kvotu za održavanje godišnje skupštine. Možemo se pohvaliti da se svakim danom sve više mladih i obrazovanih ljudi učlanjuje u naš opštinski odbor. Kao dokaz vidite i ove mlade ljude oko mene. Za početak će vam se obratiti jedan od tih ljudi koji je od skoro uzeo aktivno učešće u našem opštinskom odboru.